Opština Kostajnica formirana je prije 21 godinu. Iako nerazvijena lokalna zajednica, privredna preduzeća ostvaruju dobre izvozne rezultate. Više informacije imaju kolege iz Prijedora, odakle se javlja Ivana Pekarić. Ivana. U Kostajnici se Duhovski ponedeljak obilježava kao krsna slava opštine. Pored privrednih rezultata, danas i jedan iz oblasti infrastrukture. Završena izgradnja obalo utvrde u dijelu ulice Ranka Šipke, koja je od velikog značaja u odbrani od eventualnih poplava. U izgradnji obalo utvrde dužine 330 metara utrošeno je 200.000 maraka. Sredstva su obezbeđena iz Fonda solidarnosti Srpske za otklanjanje posljedica od poplava. Ujedno će zaštititi od poplava koje su konstantno ugrožavale ovo naselje, a i poslužit će kao infrastrukturni objekat. Sama obala utvrde ujedno je i saobraćajnica za blok 1, gdje njezinom izgradnjom sad su stvoreni uslovi da izgradimo autobusku stanicu, tržni centar. U Kostajnici je najviše preduzeća u oblasti tekstilne i drvoprerađivačke industrije. Posebno zapažene rezultate ostvaruju u izvozu. U 2015. godini izvoz je iznosio 26 miliona maraka. Sljedeći poslovi koji su već korak, daleko smo odmahli u tome, to je rusko tržište koje je jako zainteresovano za našu kolekciju. Imamo svoje sigurne, stabilne kupce koji su godinama sa nama, tako da za sad nemamo problema sa plasmanom. Predstavnici boračke organizacije opštine te vlade i Narodne skupštine Srpske položili su vijence na spomen obilježje u Kostajnici.